Druga poslanica Korinćanima, četvrta glava. Stoga imajući ovu službu po milosti koja je nam ukazana, mi ne malaksavamo, nego smo se odrekli tajnih, sramnih stvari, ne živimo u lukavstvu i ne izvrćemo reč Božju, nego se objavljivanjem istine preporučujemo svakoj ljudskoj savesti pred Bogom. Pa ako je pokriveno naše evanđelje, pokriveno je samo za one koji propadaju, kojima je Bog ovoga sveta oslepio njihove neverničke misli da ne vide prosvećenje od evanđelja o slavi Hristovoj koja je slika Božija. Jer mi ne objavljujemo sebe same, nego Hrista, Isusa Gospoda, a sebe smatramo vašim služiteljima Hrista radi. Jer Bog, koji je rekao da svetlo zasvetli iz tame, on je zasvetlio u našim srcima da mi budemo prosvećeni poznanjem slave Božje u licu Isusa Hrista. A ovo blago imamo u zemljanim sudovima da bi izvanredna veličina pripadala Božjoj sili, a ne da od nas potiče. U svemu trpimo nevolje, ali nismo pritešnjeni. U neudumici smo, ali nismo beznadežni. Gonjeni smo, ali nismo napušteni. Obaraju nas, ali nas ne uništavaju. Kud god idemo, svagda nosimo Hristovo umiranje na svom telu, da se i život Isusov pokaže na našem telu. Nas žive, naime svagda predaju smrti zbog Isusa, da se i život Isusov pokaže na našem smrtnom telu. Tako smrt deluje u nama, a život u vama. Ali pošto imamo isti duh vere, kako je napisano, poverovao sam, zato sam govorio, i mi verujemo i zato govorimo, znajući da će onaj koji je vaskrsao Gospoda Isusa vaskrsnuti i nas sa Isusom i sa vama zajedno postaviti predase. Jer sve je vas radi, da blagodat, koja se posredstvom mnogih povećala, učini da bude izobilno zahvaljivanje na slavu Božju. Živeti od vere. Zato ne malaksavamo, nego ako se naš spoljašnji čovjek i uništava, naš unutrašnji čovjek se obnavlja iz dana u dan. Jer sadašnja naša laka nevolja ostvaruje nam prekomerno i neizmerno večno izobilje slave, jer mi ne mislimo na ono što se vidi, nego na ono što se ne vidi, jer vidljive stvari su privremene, a nevidljive su večne.